Poštovani slušalci, tačno je 9:02, pratite jutarnji program IS Radija. Jutros razgovaramo sa direktoricom osnovne škole Mokro, Radmilom Veselinović, a razgovaramo upravo o predškolskom programu za djecu od 5 do 6 godina. Jesam dobro to? Jesam. Pa evo, gospođo Radmila, dakle, program za predškolsko obrazovanje je počeo 2. marta. Da. Pa šta nam možete reći malo više da upoznate naše slušalce o ovom programu? Da, program pripreme za djecu pred polazak u školu traje 3 mjeseca, mart, april i maj. Primarni cilj tog programa je u stvari odvajanje djece od roditelja, navikavanje na prostor u školi i na boravak u školi. Tokom tog programa oni imaju razne edukativne igrice, kreativne radionice koje su obično tematskog tipa, pošto se dešava u proljeće, u susret proljeću, u susret 8. martu. Navikavaju se, ove godine imamo inovaciju na inicijativu roditelja, imamo voćni dan da bi djeca razvila zdrave navike u ishrani i učila i da se zdravo hrane. Koliko je ukupno djece upisano ove godine? Ove godine u osnovnoj školi Mokro je upisano 15 djece, što indicira da ćemo u septembru upisati jedno odjeljenje prvog razreda. Vjerovatno će se pridružiti još par djece, ali oko 20 bude prvačića sad trenutno. Evo, kada je u pitanju rad osnovne škole Mokro, koliko ste zadovoljni i samim uslovima koje škola ima i koliko ste zadovoljni brojem đaka koji upisuju ovu školu? Pa broj đaka je inače gorući problem što se tiče našeg rada i uslovljava i sve ostale segmente rada, jer zadnjih godina broj đaka intenzivno pada. Ove godine imamo upisano 250 učenika, to je 15 odjeljenja u centralnoj školi i 3 područne, Hreša, Vučja Luka i Kadno Selo. Mada svake godine se značajno smanjuje broj učenika, što nam u stvari predstavlja i jedan od većih problema u radu i funkcionisanju škole. A koliko škola broji učenika? 250 trenutno. Dakle, ne radi se o područnoj školi, nego se radi o školi koja... Još uvijek je to samostalna centralna škola. Recite mi, kada su u pitanju evo uslovi same škole, koliko ste zadovoljni? Pa uvijek može bolje, škola je stara, objekat je stari, ima tu dosta posla da se radi, ali mislim da imamo neke osnovne uslove da možemo solidno da se odvija nastavni proces, da budu zadovoljna i djeca i roditelji i zaposleni. Evo, recite mi, kada je u pitanju predškolski program koji, evo, rekli smo, traje 3 mjeseca, ko radi sa djecom? Sa djecom trenutno radi profesor razredne nastave, mada može da radi i pedagog u nedostatku kadra. Dakle, oni obučavaju, upoznavaju djecu sa samim nastavnim procesom. Oni u stvari samo stvaraju njima naviku, odvajaju se od roditelja da lakše prebrode taj sam početak, polazak u školu i da se naviknu na boravak u školi, da naviknu, steknu neke navike, pravila ponašanja koja važe da bi kasnije uspješnije prebrodili taj polazak u školu koji je za svako dijete poprilično stresna situacija. Evo, da, od ponedjeljka su krenuli u predškolsko obrazovanje učenici. Pa šta nam možete reći, kakvi su njihovi utisci, kako se oni ponašaju u novom okruženju? Pa ove godine se moramo pohvaliti da nema djece koja plaču. Ove godine su lijepo prihvatili, bar sad za sad. Nikad se ne zna, nekad se to promijeni, njima možda i dosad i misle da to neće baš trajati, pa ipak da se vrate mami i tati. Ova sedmica je dobro protekla. A recite mi, dakle, ovaj predškolski program, on nije obavezan ili je... Roditelji po svom nahođenju upisuju djecu ili... Nije obavezan i prvenstveno je napravljen za djecu koja nisu bila uključena u vrtiće, koja nisu imale nikakve te predškolske aktivnosti. Mada je dostupan svoj djeci, svi roditelji koji žele upisuju djecu. E sada, kada je riječ o uzrastu u koje djeca polaze u prvi razred, to je, pretpostavljam, određeno nekim pravilnikom. Da li je to 5, da li je to 6 godina? Djeca koja do septembra tekuće godine napune 6 godina, mada u skladu sa testiranjima i
psihofizičkim sposobnostima, onda se neka djeca i ne mogu da krenu, neka na zahtjev roditelja mogu i ranije. Evo, da spomenemo još neke vaše planove, uspjehe koje ste do sada realizovali i ono što planirate u nekom narednom periodu kada je u pitanju osnovna škola Mokro. Pa kada je u pitanju osnovna škola Mokro, mi se trenutno trudimo da radimo neki zaokret od tradicionalnog ka savremenom načinu učenja i poučavanja sa uvođenjem nekih novih kreativnih metoda. Tako da imamo veliki broj sekcija, radionica koje zaista konstantno intenzivno rade i uvijek su neke pripremljene tematske i prodajne izložbe i priredbe. Pošto s obzirom da smo mi ruralna škola, da djeca nemaju mnogo tih kulturno-zabavnih sadržaja, onda se mi trudimo da sami sebi stvorimo neka dešavanja da bi čisto i djeci napravili naviku da posjećuju te manifestacije koje su kulturnog sadržaja. Evo, sada mogu da pomenem, povodom 8. marta smo u Kulturnom centru u Palama imali prodajnu izložbu i priredbu Siromašni Romeo, koja je bila humorističnog karaktera i publika je zaista bila oduševljena izvedbom te djece. A evo, možemo li možda da napravimo neko poređenje između škole, evo, Mokrom, koja nije tipična gradska škola, i neke škole u gradskom dijelu. Kakve su to prednosti, kakve su opet mane što škola nije, da kažem, u nekoj gradskoj zajednici? Sigurno da ima i onih dobrih stvari, onih nešto, da kažem, nekih uslova koji nisu baš povoljni za učenike. Da, pa s obzirom po mjestu stanovanja djeca iz ruralnih sredina sigurno skudijevaju u nekim aktivnostima koje su dostupnije njihovim vršnjacima, koje su bliže centrima gradova i koje žive u gradu. Ali mi se ipak trudimo da i mi što možemo više dovučemo i da sami organizujemo neke te aktivnosti, da ne budu oni oštećeni toliko u tom smislu, da se ne dijele baš po mjestu stanovanja i da danas sutra kada krenu u srednju školu i sastave se sa svojim vršnjacima, da se ta razlika ne osjeti. Neki kažu da su djeca iz manjih sredina mirnija, povučenija i da bolje uče i bolje napreduju. Kako su vaše iskustva? Pa djeca jesu dobra i nemamo nekih strašnih problema sa disciplinom, mada u zadnje vrijeme djeca ne zaostaju mnogo. Svi se ponašaju isto i disciplina mislim da je gorući problem u svim školama. Gospođo Radmila, hvala vam što ste izdvojili vaše vrijeme za IS Radio. Mi vam želimo svako dobro i uspješan rad osnovne škole Mokro. Hvala vama na pozivu. Poštovani slušalci, razgovarali smo sa direktoricom osnovne škole Mokro, Radmilom Veselinović, o predškolskom programu, a vi naravno ostanite u Talasima IS Radio.